Poštovani gledaoci i dragi prijatelji, assalamu alaikum. Želimo vam dobrodošlicu u našu emisiju Oni sretni. Nadamo se da vas zatičemo evo u dobrom zdravlju i raspoloženju, a evo došli smo i do naše jubilarne 10. emisije. Sa nama je naravno u ovom serijalu Hafiz Enes Efendija Beganović, imam Čaršijske džamije u Zenici. Hafiz, assalamu alaikum, dobro nam došli. Aleikum salam. Evo u nizu naših emisija sedmica po sedmica došli smo, Hafize, do 10. izdanja 10. emisije. Imali smo dosta zanimljivih tema, pa evo, šta smo pripremili za ovu 10. jubilarnu? Pripremili smo nekoliko ajeta iz sure En'am, nekoliko vasijeta uzvišenog Allaha Đelešanuhu. Naime, jednom prilikom je Resulullah sallallahu ta'ala alejhi ve sellem upitao ashabe ko će od vas da mi da prisegu za na ova tri ajeta iz sure En'am. Prije nego što citiram ove kuranske ajete, samo da jednu vrlo, vrlo važnu stvar istaknem, a to je da mi se ponekad čini da u stvari oni ljudi koji nisu muslimani budu i više svjesni veličine Allahove Đelešanu, riječi Allahove Đelešanu, knjige, nego što smo to mi. Na um pada mi slučaj, jedan Alžir je, kao što znate, bio okupiran od strane Francuske i taj pokušaj potpune asimilacije alžirskog naroda od strane Francuza je u potpunosti propao. Jednom prilikom su, kažu, uzeli desetak djevojčica koje su pokušali da u potpunosti odvrate od islamske kulture i civilizacije, od Allahove Đelešanu knjige, od Allahove Đelešanu vjere. I nekoliko godina, znači u stvari celokupan proces školovanja su proveli u tim francuskim školama. I njih 10, znači nakon što su diplomirala na njihovom fakultetu, na tu svoju promociju došle su pod hidžabom, znači došle su islamski odjevene. Kada su tadašnjeg ministra za kolonije upitali šta je ovo ili šta se događa, šta se dešava, jednostavno znači da za toliko godina koliko su proveli pokušavajući da Alžirce u potpunosti odvoje od islama, on im odgovara, znači, a to je doživjeli su, znači, potpuni neuspjeh, on im odgovara šta ja mogu kada je Allahova Đelešanu riječ, jer je Allahova Đelešanu knjiga, to jest Kur'an, jača od Francuske. Uzvišen je Allah Đelešanu govori ili poručuje svakome od nas lekaden zelna i lejkum kitabem fihi zikrukum. Mi smo vam objavili knjigu u kojoj je slava vaša. Efela ta akilun, pa hoćete li se opameti da drugačije ne prevedem ovaj kur'anski ajet. I jednom prilikom je također poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem rekao, zaista će uzvišeni gospodar ovom knjigom, to jest Kur'anom, neke ljude uzdići, a neke ljude poniziti. I gledajući cjelokupnu historiju islama, u stvari i vidimo, oni koji su uputu tražili izvan Kur'ana, oni je nisu našli. Oni koji su nekakav svoj ponos ili nekakvu svoju veličinu tražili izvan Allahove Đelešanu knjige, oni to jednostavno nisu uspjeli. I upravo zbog toga smatram da ove kur'anske teme, znači kur'anski vasijeti, kur'anske oporuke su nešto što bi trebalo da bude sastavni dio našeg života, da uvijek i u svakom trenutku to imamo na umu i da vidimo u stvari da se ne svede svo naše druženje sa Kur'anom na samo i isključivo učenje hatmi, učenje od početka do kraja Kur'ana, poklanjanje mrtvim ljudima. Jer ne zaboravimo nikada, Allah Đelešanuhu nije objavio Kur'an mrtvim ljudima. Nije ga objavio da bismo ga mi učili jedni drugima, oni znači, koji su ostali živi, onima koji su preselili. Kur'an je objavljen li unzire men kane hajjan, da opomene onoga ko je živ. Evo i ovo naše današnje predavanje je upravo ta jedna vrsta opomene. To je taj vasijet, kaže uzvišeni Allah Đelešanuhu poslaniku sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, kul ta'alav etluma harreme rabbukum aleikum. Božji poslaniće, znači reci i dođite da vam kažem šta vam to vaš gospodar propisuje. Ela tušriku bihi šeja.
ova, da uzvišenom Allahu Đelešanuhu nikoga ili ništa ravnim ovaj ne smatrate. Uvijek kada Allah Đelešanuhu govori ili kada znači upući određene preporuke ljudima, prva od tih preporuka jeste ubudijet, obožavanje samo i isključivo uzvišenog Allaha Đelešanuhu i nepridruživanje uzvišenom gospodaru druga. Mi uvijek kažemo, ja ovaj uvijek govorim da nemoguće je danas u ovim našim uvjetima u kojima živimo da neko širk uzvišenog Allaha Đelešanuhu čini. Međutim, nije to baš onako kako to insan kaže, jer vrlo, vrlo često insan i nije svjestan da pojedinim svojim postupcima u stvari čini širk uzvišenom gospodaru. Jednom prilikom naumpada mi slučaj između Nuha, alejhis selam, i Adama, alejhis selam, nije bilo Božjih poslanika. Tu je jedan dugi vremenski period. I to vrijeme je Allah Đelešanuhu slao učene ljude koji su ljude pozivali uzvišenom Allahu Đelešanu. Interesantan je postupak šeitana u to doba. Znači, nemate Božjih poslanika, nemate oni koji su u potpunosti u vezi sa uzvišenim Allahom Đelešanu, ali imate te učene ljude koje Allah Đelešanuhu šalje da ljude odvrate od onoga što nije dobro. Nakon što su ti ljudi preselili na budući vječni svijet, onda šeitan već u tom trenutku smišlja kako i na koji način da ih odvrati od ubudijeta uzvišenom Allahu. I interesantno je da on ide postupno. Znate, on jednostavno znači polako. On ima svo vrijeme ovoga svijeta pred sobom. Mi smo ograničeni, jednostavno imamo početak svoga života, imamo kraj. I onda on jednostavno ljudima počinje došaptavati i kaže im, napravite nešto da se sjećate vi tih svojih velikih ljudi, te svoje velike uleme. I onda su ljudi počeli, znači nakon izvjesnog vremena, da prave određene podsjetnike, jesu li to bile slike ili su to bili bila znači neka određena podsjećanja na te ljude, neki kipovi, kojima se oni normalno u početku, jer je još jaka ta vjera uzvišenog Allaha, oni se nisu molili tim kipovima, ali su eto jednostavno znači napravili nešto što ih je podsjećalo na te velike i te učene ljude. Onda bi im šeitan nakon toga rekao, pa zašto ne biste malo počeli da obilazite te svoje kipove, te svoje učene ljude i na taj način ćete evocirati uspomene na njih. I oni polako, ali sigurno počinju da rade i to. Tek treći korak, znači kako generacije i generacije prolaze i idu sa ovoga svijeta, on polako to radi i uspijeva da tek negdje u trećoj generaciji tih ljudi da ih nagovori, da počnu da čine seždu tim kipovima koji su u početku u stvari bili ljudi koji su ih odvraćali od činjenja svega onoga što je ružno i svega onoga što ne valja. Ovo govorim zbog toga što ćemo kasnije ako Bog da govoriti o tome kako i na koji način šeitan, lanetullahi alej, radi protiv čovjeka i kako i na koji način polako čovjeka odvraća od svega onoga što je dobro. Inače, uzvišeni gospodar, kako to on kaže, inna Allahe la jagfiru an yushrike bihi, on ne prašta da mu se širk čini. Ve jagfiru ma dune zalika li men yeša. Ono što je manje od toga, Allah džalaluhu će zasigurno, ako Bog da, oprostiti. I interesantno, odmah hela tušriku bihi šejen ve bil validejni ihsana. Sljedeća stvar, sljedeći vasijet jeste i da roditeljima dobročinstvo činimo. Vekada rabuke ella ta'budu illa iyyahu ve bil validejni ihsana. Tvoj gospodar ti naređuje da se samo Allahu Đelešanu ibadet čini i da se roditeljima dobročinstvo ili ihsan čini. I dalje nastavlja uzvišeni gospodar, ako jedno od njih ili oboje dožive starost kod tebe, kaže uzvišeni gospodar, fela tekul lehuma uffin. Ona, nemoj im čak ni reći, vela tenherhuma ve kul lehuma kaulen kerima. Nemoj im znači ni reći, nemoj da podvikuješ na njih, znači nemoj da se tako ružno ponašaš prema njima, nego im se riječima punim blagosti obraćaj. Kaže islamska ulema da je postajalo ili da je bilo u stvari išta manje od ovoga, znači da je postajalo ikakva blaža, da tako kažem, riječ od ovoga
koje se otmije ponekad svima nama kada nam nešto ne odgovara, kada nam se roditelji obraćaju, da je postojala imala i manja riječ, kažu da, da bi je uzvišeni Allah Dželešanu u tom trenutku spomenuo. Prema tome, iz ovoga se u stvari vidi da su roditelji, kako to kaže poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, centralna vrata džennetska. Da, kako to kaže poslanik alejhi ve sellem u jednom drugom hadisu, da je Allahova Dželešanuhu raziluk u raziluku roditelja. Da je Allahova Dželešanuhu srđba u srđbi roditelja. I ono što nikada ne smijemo zaboraviti, a to je onaj slučaj jednog od ashaba koji u određenom trenutku zaboravlja na majku, valjda opijen svojom ljubavlju prema supruzi, daje joj, da tako kažem, primat u odnosu na majku. I onda u posljednjim trenucima svoga života uzvišeni Allah Dželešanuhu jednostavno ne prima njegovu dušu i ostavlja ga u patnji i ne želi jednostavno da mu da, da na jedan lahak način preseli na budući vječni svijet. Kada su te riječi, kada su u stvari te smrtne muke doprle do poslanika sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, on šalje ljude da vide šta se u stvari dešava, i onda kada su vidjeli da ne mogu tu apsolutno ništa da pomognu, šalje poslanik alejhi ve sellem ashabe kod njegove majke, koji pitaju zbog čega se to dešava, jer ti sigurno znaš svoga sina najbolje, mi ga znamo kao dobrog, kao finog, kao pravog istinskog vjernika. A ona im odgovara da mu ona jednostavno neće halaliti iz jednog prostog razloga, jer je svoju suprugu stavio, da tako kažem, ispred svoje majke. Tada poslanik alejhi ve sellem kaže, koristi se, da ne kažem drugačije, jednim lukavstvom i kaže, nema nikakvih problema, recite majci da ćemo mi sada naložiti jednu ogromnu lomaču na kojoj ćemo spaliti njenog sina, iz prostog razloga jer mu je bolje da bude spaljen na ovom svijetu nego na budućem vječnom svijetu. Kada je majka čula šta je u stvari poslanik alejhi ve sellem joj poručio, u tom trenutku ona kaže, ja mu halalim, i u tom trenutku tek ashab poslanika sallallahu ta'ala alejhi ve sellem seli na budući vječni svijet. Iz ovoga se u stvari vidi koliko je značajno ili koliko znači insanu da uz halal i uz zadovoljstvo svoga roditelja seli na budući vječni svijet. Jer zaista, u stvari, naši roditelji, naš otac i naša majka su svakome od nas i džennet i džehennem. Ukoliko budemo pravo i istinski u itaatu, u pokornosti svojim roditeljima, zasigurno ćemo zaslužiti njihovu hajr dovu i, ako Bog da, sreću na budućem vječnom svijetu. Ako toga ne bude, ako ne iskoristimo taj jedan možda i najlakši put, ako Bog da, do dženneta, onda nam se zaista dobro ne piše sutra, ako Bog da, na budućem vječnom svijetu. Vela taktulu evladekum min imlak. Nahnu nerzukukum ve ijahum. I nemojte svoju djecu da ubijate zbog straha od siromaštva. U vremenu u kome mi živimo, vi vrlo dobro znate da u odnosu, da je u stvari skoro u potpunosti identičan broj prekinutih trudnoća ili abortusa i broj djece koja se danas rađaju. Kada razgovarate sa tim majkama ili sa tim očevima koji su zajedno sa majkama odlučili da majka abortira svoje dijete, većinom je to isprika da se u ovom vremenu u kome živimo veoma teško djeca odgajaju, da ne mogu da im pruže sve ono što im je što bi oni u stvari željeli da pruže svome djetetu. Ne rade, nezaposleni su, mala primanja, puno djece i tako dalje i tako dalje. Ali evo, uzvišeni Allah Dželešanuhu nas upozorava da to nikada ni u jednom jedinom trenutku ne smijemo da učinimo, iz jednog prostog razloga, jer je uzvišeni gospodar taj koji daje nafaku i nama i njima. On je taj koji nas hrani i on nam poručuje, la nes'eluke rizka. Onaj Božji poslaniče, ja od tebe ne tražim rizke, ja od tebe ne tražim nafaku. Ja sam onaj koji opskrbljuje, ja sam onaj koji stvara i ja sam onaj koji daje nafaku. Pa naši roditelji su sa nekim
ko zna koliko puta manjim primanjima, ko zna koliko puta slabijim uvjetima za život odgajali po dvoje, troje, petero djece i to bez ikakvih problema. Ja ne vidim da nama nešto fali u odnosu na našu djecu, ona koja su možda nekada u nekim stvarima i oskudijevala, a da ne govorimo o tome kako i na koji način, u kakvim uvjetima, u kakvim uslovima ova današnja djeca žive. Hafize, predlažem jednu kraću pauzu da predahnemo, a nakon toga da se vratimo ovim lijepim vasijetima. Poštovani gledaoci, ostanite uz emisiju Oni sretni. Vraćamo se za nekoliko minuta. Nakon kraće pauze, poštovani gledaoci, vraćamo se u našu emisiju Oni sretni. Ako ste se kasnije uključili, dakle, govorimo o zaista lijepim vasijetima iz sure En'am. Naš i vaš gost, naravno, u ovom serijalu je Hafiz Enes Efendija Beganović. Hafize, pa evo, u prvom dijelu smo imali nekoliko zaista lijepih vasijeta, pa da nastavimo u tom pravcu. Uzvišeni gospodar dalje nastavlja i kaže: Vela takribul fevahiše ma zahere minha vema betan. Nemojte da se približavate nevaljalštinama, bilo javnim ili tajnim. Ovdje po većini uleme se u stvari misli na blud, da ga insan ne čini znači ni javno ni tajno. Nije to samo ova vrsta nevaljalština, znači činjenje svega onoga što Allah dželešanuhu zabranjuje, posebno ove vrste grijeha, bilo to javno ili tajno. Takvaluk, inače ta definicija, jedna od najljepših po meni definicija takvaluka, kako to kaže poslanik alejhiselatu vesselam, kada se javno i tajno djelovanje u potpunosti izjednači. Znači, kako to poslanik alejhiselatu vesselam definišući ihsan kaže da obožavamo Allaha dželešanu kao da ga vidimo, jer ako mi njega ne vidimo, on nas zasigurno vidi. Poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem je zaista eksplicitan ovdje kada se govori o bludu. Uzvišeni Allah dželešanuhu ne samo da zabranjuje sam čin bluda, nego on zabranjuje i samo približavanje bludu. I on kaže: vela takrebu zina innehu kane fahiše vesae sebila. Nemojte ni da se približavate bludu, jer je to veoma, to je fahiše, to je nevaljalština i to je jednostavno veoma ružan put. Poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem ističe da je uzvišeni gospodar, niko nije ljubomorniji, kako to on kaže, od uzvišenog gospodara, i zbog toga je on zabranio sve vrste grijeha, javne ili tajne. Kaže poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem također da se nekome od vas zabiju željezne šipke u glavu, bolje mu je nego da dotakne ženu koja mu nije halal. I u jednom još vasijetu poslanika sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, u kome se govori o tome šta je najveći problem ili najveći fitneluk, najveće iskušenje koje uzvišeni gospodar ostavlja svakome od nas nakon poslanikovog alejselatu ve selam preseljenja na budući vječni svijet, on kaže da su to žene. Feteku dunjaluk i žene. Feteku dunja, veteku nisa, efa inna evale fitneti beni Israile kjanet finnisa. Ono od čega se najviše bojim za svog umeta jeste da će se odati dunjaluku i da će se prepustiti uživanjima sa ženama na nedozvoljen način. I kaže poslanik alejhiselatu vesselam: čuvajte se dunjaluka i čuvajte se žena, jer je prvi fitnet, prvo iskušenje benu Israila bilo upravo u ženama. Jusuf alejhiselatu vesselam je simbol upravo te borbe protiv ženskog šera. I u jednoj predaji se spominje da kada ga je pozvala ova Imretul Aziz, upravnikova supruga, i kada je pokušala da ga nagovori na blud, prije toga je razgovarala sa njim. I gledajte kako i na koji način ona ga mami, da tako kažem, k sebi. Kaže: Jusufe, kako je divno tvoje lice. A on joj odgovara: tako ga je stvorio uzvišeni Allah dželešanuhu. Dalje mu kaže: kako je, o Jusufe, kako je divna, kako je predivna, kako je lijepa tvoja kosa. A on joj odgovara: to je prvo što će struhnuti, ako Bog da, kada preseli na budući vječni svijet i kada nastanim kabur. Kako su prelijepe, o Jusufe, tvoje oči.
A on joj odgovara, njime gledam svoga gospodara i ne želim da činim grije sa njima ni na bilo koji način. U tom trenutku ona kaže, o Jusufe, kaže, podigni pogled i pogledaj me. A on kaže, ne želim da te gledam jer se bojim sljepila na budućem vječnom svijetu. Kaže, ja te želim, a ti bježiš od mene. Ako ti se približim, udaljit ću se od uzvišenog Allaha Đelešanuhu. I zbog toga želim da budem što je moguće dalje od tebe. Ovo je u stvari način na koji se bori protiv činjenja bluda na ovome svijetu. I ovo, kogod bude u iskušenju da učini ovo što je Allah Đelešanuhu zabranio, neka mu uvijek i u svakom trenutku naumpadnu upravo ove riječi Jusufa sallallahu ta'ala alejhi ve sellem. Interesantan je još jedan primjer Sare, supruge Ibrahima sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, koja je bila neobično lijepa. I tadašnji vladar je poslao Ibrahima sallallahu ta'ala alejhi ve sellem negdje da ne bude kod kuće i poslao je nakon toga vojsku da dovedu Saru jer je želio da učini blud sa njom. Sara je bila u potpunosti svjesna zbog čega on to radi i kaže u stvari moli ove vojnike koji su došli po nju da uzme abdest. I nakon što je uzela abdest, kaže, gospodaru moj, ti vrlo dobro znaš njegove namjere. Ali isto tako znaš da ja svoju čednost, da ja svoj spolni organ čuvam samo i isključivo za svoga čovjeka. I zbog toga ne daj mu da mi naudi. U trenutku kada je ovaj vladar krenuo da zagrli Hazreti Saru, u tom trenutku se njegova ruka u potpunosti ukočila. Ona je znala da ako pusti da ruka bude ukočena, opet će je ubiti. I ona opet kaže gospodaru, povrati mu ruku u prijašnje stanje. Drugi put on to ponovo pokušava. Opet Sara, alejhissalatu vesselam, kaže gospodaru, vrati njegovu ruku, neka bude onako kako je bila. I tek treći put, znači kada je to isto ponovljeno, i treći put, znači kada je ponovo njegova ruka zastala i kada je vidio u stvari da ne može da joj se približi, on odustaje od svog nauma. Ovo također govorim zbog toga da vidimo kako i na koji način jedna prava i istinska vjernica reaguje u tom trenutku kada zna da joj apsolutno niko drugi osim uzvišenog Allaha Đelešanuhu ne može pomoći. Inače, kada se govorilo o bludu, Hinda, ona osoba koja je ubila, koja je u stvari platila, da tako kažem, da se ubije Hazreti Hamza, ali koja je kasnije postala prava i istinska vjernica, ona kada poslanik alejhissalatu vesselam govori o bludu, kaže, pa zar slobodna žena uopšte može da učini blud? Njoj je bilo nejasno, znači kod njih su samo robinje mogle da učine blud, a znači slobodna žena nije nikako i ni u jednom jedinom trenutku mogla da učini tako nešto strašno. Vela takturu nefselleti harrem Allahu illa bilhak. I da nećete ubijati ljude osim onda kada to pravda zahtijeva. Uzvišeni Allah Dželešanuhu kada govori o tom bespravnom ubijanju, on kaže: "Ve men yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu 'alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima." Onaj ko hotimično ubije vjernika, kazna mu je džehennem u kome će vječno ostati. Allah Dželešanuhu će na njega gnjev svoj spustiti i prokleće ga i patnju mu veliku pripremiti. Ovo kada govorimo o ubijanju mu'mina, ali je interesantno da poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem također govori i o ubijanju, znači ljudi koji nisu muslimani, i kaže da se miris dženneta širi na 40 godina daljine, ali da taj miris dženneta neće osjetiti uopšte ona osoba
koja ubije onoga ko je pod zaštitom muslimanske države. U bilo kojoj državi, na bilo kom mjestu gdje su muslimani većina, a manjina su nemuslimani, oni su pod zaštitom svoje braće muslimana i onaj ko posegne da za uzimanjem života bespravno jedne takve osobe, evo, ne samo da neće biti, ako Bog da, od stanovnika dženneta, nego neće čak, kako to uzvišeni gospodar kaže, ni osjetiti miris dženneta. Dalje, vela takrebu mal elijetini illa billeti hije asenu. I nemojte se približavati imetku siročeta osim na najljepši mogući način. Kažu da kada je objavljen početak sure En-Nisa u kome Allah Dželešanuhu kaže izbila ellezine ja'kulune mal elijetama zulmen innema ja'kulune fi butunihim nara. Zaista oni koji jedu imetak siročadi na nedozvoljen način, znači zulmom, nepravdom, oni u svoje trbuhe u stvari trpaju džehennemsku vatru. Da su od tog trenutka ljudi, a u to doba je bilo puno jetima, kao što ih dan danas imate jer su ratni sukobi bili svakodnevnica, i dosta ljudi je vodilo računa o mnogim jetimima, o mnogim hudovicama, i uzvišeni Allah dželešanuhu naređuje, znači, da se o njima vodi računa, a poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem kaže da će onaj ko bude vodio računa o jetimu i onaj ko bude vodio računa o hudovici koja je ostala, znači, nakon svoga čovjeka, biti smješten u hladu arša kada drugog hlada, ako Bog da, na budućem vječnom svijetu ne bude, ili u drugoj predaji se kaže da će biti zajedno sa poslanikom sallallahu ta'ala alejhi ve sellem u džennetu, i to ovako kako to kaže poslanik alejhi salatu, znači da će tolika blizina kao što je, znači, blizina između ova dva prsta, između srednjeg prsta i kaže prsta. U jednom drugom hadisu poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem interesantno kaže blago se onoj kući u kojoj je siroće, ali isto tako kaže i teško se onoj kući u kojoj je siroće. Ashabi su ovdje bili zaista eksplicitni kada nabrajaju grijehe za koje nema kefareta, za koje nema oprosta od strane uzvišenog Allaha Đelešanuhu. Evo, Ibn Omer, kada je upitan o tim najvećim grijesima, pa ih je on nabrojao 9, prvi od tih 9 grijeha bio je, znači, upravo korištenje imetka siročeta. Ili Ibn Abbasu, radijallahu anhu, amidžiću poslanika, sallallahu ta'ala, alejhi ve sellem, kada je nabrajao 6 pogubnih, onih najtežih grijeha za insana, upravo, znači, prvi od tih grijeha jeste jedenje ili korištenje imetka siročeta za vlastite potrebe. Prema tome, ovo je sasvim dovoljno svakome od nas da bude u potpunosti svjestan toga da imetku koji pripada drugome, a pogotovo imetku onoga koji je ostao bez jednog ili bez oba roditelja, moramo jednostavno, znači, o tom imetku izuzetno, izuzetno mnogo voditi računa, i ako ga ne možemo preduprijediti, znači ako ga ne možemo jednostavno, znači, uvećati, da onda barem gledamo da vodimo računa o tome da on bude sačuvan onakav kakav je do onog trenutka kada to dijete bude spremno da u potpunosti prihvati ono što mu je ostavio njegov roditelj. Ve euful kejle vel mizane bil kisti lanu kellifu nefsen illa vusaha. I da krivo na litru i kantaru ne mjerite. Allah Dželešanuhu ne opterećuje nikoga preko njegovih mogućnosti. Interesantno je da cjelokupna jedna sura u stvari nosi naziv El Mutafifun, a to su upravo oni koji ne vode računa i koji kada mjere, kada su oni u pitanju, onda gledaju, znači, da to gledaju mak na konac, a kada oni trebaju nekome da izmjere nešto i da nešto nekome drugom nešto daju, onda o tome ne vode računa, nego gledaju da nešto ušičare. Pa uzvišeni gospodar kaže tim ljudima: "Vejlul lil mutaffifin allazina izaktalu an nas yastawfun wa iza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun la yazunnu laika annahum mab'usun liyawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin." Sadakallahu alazim. Teško se onima koji pri mjerenju zakidaju, koji kada kupuju od drugih punu mjeru uzimaju, a kada drugima mjere na litar i kantar zakidaju.
kako ne pomisle da će oživljeni biti na dan veliki, na dan kada se ljudi, kada će se ljudi gospodaru svjetova dići. To je ono što svako od nas mora voditi računa u bilo kojem poslu kojim se bavi, i onda nam u stvari postaju jasne one riječi Resulullaha sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, da Allah dželešanuhu izuzetno mnogo voli da kada čovjek radi jedan posao, da ga radi na najbolji mogući način, da ga u potpunosti usavrši. Dalje uzvišeni gospodar kaže veiza kultum fa'dilu velav kane za kurba. Ona, i kada govore da onda samo i isključivo istinu govore, pa makar bio u pitanju i njihov najbliži rod. O istinitosti i istinoljubivosti mi smo zaista mnogo puta govorili. To je jedna od najljepših osobina kojima čovjek može da bude, da okiti u stvari svoje djelovanje. I kako to kaže poslanik alejhi selam, muslimanu se mogu desiti različite vrste grijeha, ali mu se jednostavno laž ne može i ne smije dešavati. I dalje, na kraju, uzvišeni Allah dželešanuhu, znači kao posljednju stvar, kaže i da obaveze prema uzvišenom Allahu dželešanuhu ne kršite. Znači da vodite računa o onim obavezama koje ste preuzeli od uzvišenog Allaha. Uzvišeni gospodar nam na mnogo mjesta govori o pokornosti njemu, o tome da ispunjavamo ono što Allah dželešanuhu traži od nas. Pa on je taj koji je rekao وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَدَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَيَّكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. Kada Allah dželešanuhu i njegov poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem nešto odrede, onda ni mu'min ni mu'min nemaju pravo da postupe prema svome nahođenju, nego da jednostavno, znači, ispune obavezu kojim je uzvišeni Allah dželešanuhu stavio u zadatak. Ili na drugom mjestu gdje Allah dželešanuhu kaže fela ve rabbike la yu'minuna hatta yuhakkimuke fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita ve yusallimu taslima. Božji poslanice, znači tako mi tvoga gospodara Allah dželešanuhu, znači kune se samim sobom, ona neće oni biti pravi i istinski vjernici sve do onog trenutka dok tebe, dok znači uzvišenog Allaha dželešanuhu kao sudiju u svim međusobnim sukobima ne uzmu, i dok se u potpunosti ne predaju onome sa čime je došao poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem. Prema tome, apsolutno niko od nas nema pravo kada Allah dželešanu ili poslanik alejhi ve sellem nešto odrede da postupi prema svome nahođenju, nego može da postupi samo i isključivo onako kako se to traži od njega. I na kraju poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem je rekao ve enne haza sirati mustaqimen fattabi'uhu ve la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. I zaista ovo je pravi put. Znači, ovo je taj sirat mustekim o kome govori uzvišeni Allah dželešanu. Fe tebi uhu, slijedite taj put. Nemojte slijediti druge puteve pa da vas oni od puta koji vodi uzvišenom Allahu dželešanu u potpunosti ne odvoje. To je poslanik alejhiselatu vesselam jednom drugom prilikom slikovito nacrtao, da tako kažem, ljudima, napravivši jednu liniju, a pored nje onda povukavši nekoliko manjih linija i sa jedne i sa druge strane, i rekao je tada ljudima: ovo je pravi put, ovo je onaj put sa kojim sam ja došao, ovo je put koji vodi ako Bog da džennetu, i ovo je put kojim ja pozivam. Svi ovi ostali putevi su u stvari putevi na kojima stoji šeitan lanetullahi alej. On nas poziva, ali ne zaboravimo, on nema nikakve vlasti nad nama, nema nikakvih ovlasti nad nama. Njegovo je da nas poziva, a naše je hoćemo li mu se odazvati ili nećemo. Ako se odazovemo, teško se nama, a ako se ne odazovemo i budemo slijedili, ako Bog da, ovaj pravi istinski put, onda ako Bog da, zasigurno možemo se nadati Allahovu dželešanuhu milosti, možemo se nadati šefaatu poslanika sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, i sreći ako Bog da i na ovom i na budućem vječnom svijetu. Hafize, hvala vam puno na ovim lijepim savjetima i na gostovanju u današnjoj emisiji. Hvala vam. Poštovani gledalci, vama hvala za pažnju i svakako učite Kur'ansku suru i razmišljajte o onim ajetima koje učite. Vidimo se ako Bog da za 7 dana. Esselamu alaikum. Hvala.
Mm-hmm.